الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji dolaze u džamije i na mjesta gdje se znanje traži. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji nas je uputio na svako dobro i koji nam je ukazao na svako zlo, kako bismo se tog zla čuvali. Salavat i selam poslaniku alejhi salatu vesselam, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji, znati za Allaha dželešanuhu je najvrednija stvar u našem životu. I to uvijek iznova ponavljamo, zato što insan koliko god da živi, šta god da postigne, kakav god uspije da napravi, i dozvoljen uspjeh, nije važno, treba da bude svjestan da će doći dan kad će se vratiti svome gospodaru. Danas sam bio na dženazi našoj sestri, vi znate dobro, koja je dolazila u naš tabački i koja je preselila vrlo mlada. I tako Allah dadne da se insan iznena, da razboli i da brzo insan se gospodaru vrati. Kaže jedan ahbab, stoji pored mene i kaže: Hafize, kad je da znaš ovu sliku tabuta ispred sebe, kaže, ovo bi trebalo da stoji u našim kabinetima velikodostojnika, uglednika, predvodnika, bilo koga, umjesto, znate, prof, dr, mr, ime, prezime, ovaj, onaj, da stoji ta slika, da bude svjestan da će on jednoga dana biti ispred ljudi kada će mu se klanjati dženaze. Razmišljaj, neko, zubhana, nisi mogao bolji savjet, onako da mi daš, čita dan sam u tom nekom hali, razmišljam o tome. Evo, na samom početku mi molimo gospodare da se smiluje i našoj sestri, da ko boda i nas po dobru spominju kada sa dunjalka odijemo. Ja vidim da, hvala Allahu, insan kad odije, srce je tužno, znate, ali po dobru se spominje. I kad se neka osoba po dobru spominja, ko boda, to je dobar znak i to je lijep išaret. Zato su kazali naši stari nekada davno, kaže, živi jedan život za jednu dobru dženazu. Jer Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj kome 40 čestiti bude klanjalo dženazu, i posvjedoči mu da je bio čestit, ako buda, on je kod Allah na lijepom, na uglednom mjestu. Gospodar će mu, ako buda, njih dati kao zagovornike da mu gospodar grijeh oprosti. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da čitamo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nastavljamo da se odgajamo na tim vrijednostima, jer je Muhammed alejhi salatu ve selam ostavio najljepši način života. Mi dobro treba da budemo svjesni u kakvom ambijentu i kontekstu mi živimo, znate. I jedna od šetanovih zamki, jaki zamki, jeste da uvijek čovjeka nagovara da u drugima traži krivicu za svoj neuspjeh, za svoj poraz, za svoju slabost. To imate na mikroplanu i na makroplanu. Znate, to može biti kod pojedinca, a može da bude na nivou zajednice i naroda čitavog. E, oni su krivi što je nama ova, pa oni su zbog toga, da nije njih, mi bi ovako ili onako. Znate, onda tu ubijedi ti sa takvim razmišljanjem, ništa progresivno ne možeš da uradiš. Živiš, čitaš život, ma ne može biti bolje, ma nema šanse, pusti bala, ma nemoj, kaže, ništa. I živiš sa tim ubjeđenjem, znate. I zato sam tio razmišljajući, evo vidite u kojem smo mi kontekstu, braćo i sestre, kako mi smo jedan mali muslimanski narod, mali muslimanski narod, nas nema 2 miliona Bošnjaka, uglavnom naravno Bošnjaka, muslimana ima naše braće koji su drugi nacionalnosti. I sad ako mi ne shvatimo da je jedini izvor naše snage u nama samima, u nama lično, mi ćemo uvijek imati problem da nešto govorimo, da se protiv nekog bunimo i tako dalje. Jedan kuranski ajet, braćo i sestre, ovdje da razmišljam o tome. Kaže Allah dželešanu, ja ehlevine amenu alejkum enfusekum, o vi koji vjerujete, brinite se o sebi. Kako jasan, kako lijep kuranski savjet. I onda kaže Allah dželešanu, la jedurruku men dalle i vehte dejtum. Ne može vam nauditi onaj koji je u zabludi sve dok ste vi na pravom putu. Subhanallah. Ne može vam nauditi onaj
koje je u zabludi, sve dok ste vi na pravome putu, kao da nam Allah Dželšanu kroz Kur'an direktno kaže, ako budeš bio kako treba, oni koji nisu kako treba ne mogu ti ništa. I zato kad vidim omladinu, kad vidim mlade ljude prije svega uz Allahu pomoć, uzdamo se u mladiće, djevojke ove generacije koji će da žive vjeru na svojim radnim mjestima, u svojim životima, u svojim porodicama. Pa i kada odu gospodar da ih po dobru spominjemo, to je ideal kojem težimo, braćo. Kad vidim to vjeru, ti imam neku nadu gospodara, da ko voda da će biti bolje stanje, da će imat neko da se bori za vrijednosti ove naše vjere koju smo naslijedili. Mnogi su je krvlju glavom platili. A znajte, braćo i sestre, da insan da bi uspio mora onda bude kako treba. Mora onda bude na pravom putu. Onda drugi nisu ni važni, nije ni bitno. I što vam ovo govorim, braćo i sestre? Da bismo shvatili tu svoju poziciju i da bismo na lakši način uz Božju pomoć mi donijeli koliko toliko, makar malo, naprijed da pomiriš. Makar malo. Pa ako ide nešto nizbrdo da zaustaviš makar kola, ako se nešto dešava. Da bi pobjedili, braćo i sestre, da bi bilo šta uspjeli. Trebaju nam mladići, djevojke koji žive za te principe, koji žive za tu vjeru, koji se odgajaju novim vrijednostima. I sjetim se kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, opisuju ga neprijatelj njegov, to zbog ovoga govorim, taj osjećaj, braćo i sestre, mi to mora da oživimo. Jer od onoga što je u našim srcima, što mi osjećamo, od toga zavisi i naše razmišljanje, i naše riječi, i naše djelovanje, i naše konekcije, sve ovisi. Ako si ti pesimista u svome razmišljanju, takve ćeš ljude da tražiš, takva ćeš djela da činiš, takve će posljedice tvojih odluka da budu. Ali ako si ti optimista u razmišljanju, ako ti vidiš izlaz, vidiš nadu, vidiš svjetlo na kraju tunela, vidiš cilj svoj kao vjernika muslimana, tražit ćeš ljude koji te na tom putu pomažu, radit ćeš djela koja te vode do tog puta. I ako bude, Allah će da bude dobar rezultat. Kažu mušici koji bi opisivali hal kada, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima krene prema njima. Kaže, mjesec dana hoda je udaljenost između njih i nas. Mjesec dana hoda. A kaže, mi smo se tresli kad bi samo spomenuli ime Muhammeda i ashaba. Nisu nam blizu, mjesec dana treba. Ali kaže, mi strah poštovanje osjetimo. A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, e protiv toga mi hoćemo da se borimo. Zato dolazimo ovdje. Kaže, doći će vrijeme kada će se oko vas okupiti kao izjelica oko sofre. Sam se ljudi gladni, sad ima nešto servirano na tanjiru. Njih puno, a malo hrane. Šta? Svi žure da dođu do svog komada hrane, da nešto uzmu da sebe stave u usta. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, doći će vrijeme kada će se tako oko vas okupiti. Vas malo sa svi, a bit ćete. Pa kaže, će nas, kaže, biti malo, Allah. Ne, bit će vas puno, brojčano. Ali ćete, kaže, biti poput pjene u moru. Ovaj hadis kad god pročitam, uvijek iznova se kažem, gospodar, počasti nas da ne budemo od ove ovakve većine. Pa kažu ashabi, pa Allah poslaniče, pa što je razlog, će nas biti puno? Što će se moći igrati tako sa nama? Kaže, zato što gospodar će iz njihovih srca, srca vaših neprijatelja, odstraniti strah opoštovanje prema vama. A u vaša će srca ubaciti vehn. Kaže, šta je, kaže, vehna Allah poslanić? Kaže, to je ljubav prema dunjaluku i strah od smrti. Uzrok, kad bi gledao kroz hadise, kroz Kur'an i Kerime, evo dva ajati hadise, dvije stavke. Uzrok hala kojeg mi prolazimo kao ummet, pa onda spusti na našu zajednicu, pa onda spusti na svoj život, jeste? Što ljubav prema dunjaluku je dominantna i što strah od smrti je također prisutan na pogrešan način. I onda kad tako staviš stvari, onda imaš problem. I zato vas molim, braćo i sestre, nije problem da čovjek voli dunjaluk na način, ali voli dunjaluk na način, gospodar, daj mi dunjaluk, da budem neovisan, da mogu svojim roditeljima da pomognem. Allahu, daj mi dunjaluk, pa da mogu nahač da odim. Allahu, daj mi dunjaluk, pa da ne mora ruku da pruža. Allahu, daj mi dunjaluk, pa da jetima jednog stipendira. Voli tako dunjaluk, ali ne ono da gaziš preko svih principa da do dunjaluka dođeš. Kad to dođe, onda nema strahopoštovanja, onaj tamo nevjernik prema muslimanu. Jer razlog njegovog strahopoštovanja jeste naša vjera. Jer mi imamo nešto vrednije od onoga u što on možeš da vjeruje i što on ima. I druga stvar, strah od smrti, kao što se u hadisu spominje, braću, pogotovo zbog ove dženaze, u tom sam halu, sam jedan mali detalj, da znate, braću i sestri. Naravno da insan jedan ne voli kad dođe tema smrti i preseljenja, ali da znate, razlika između vjernika i nevjernika, u čemu je, kad je pitanje smrti. Nevjernik kad o smrti govori, on se nije boji zato što mu je žao da ostavi šta je ovdje postigao. Žao mu ostaviti ženu, dijete, porodicu, žao mu ostaviti prijatelje, imetak, dunjaluk, žao mu toga.
A vjernik kad se spomene smrt, pa nije mu normalno svejedno, a zašto? Straga i boji se šta će biti nakon toga. Jel me Allah jedan namaz primio? Da li Allah zadovolja sa mnom? Da li mi Allah moje grijehe oprostio? E sad se ti preispitaj zašto strahuješ od smrti. I preispitaj se zašto voliš dunjalku. A prirodno da ga insan voli, živi na njem. Mi moramo realno pričati, braćo. Ali moram isto poredati stvari u našim srcima. I zato vas zaista molim, evo, da razmišljate. Ima jedan ajet u Kur'anu Kerimu. Allah kaže, وَلَ دَارُ الْآخِرَةِ خَيْرُ لِلَّذِينَ تَقَوْ Subhanallah. Kaže, ona kuća ahiretska je bolja za bogobojazni. Allah kaže, ahiretska kuća je bolja, draža onima koji su bogobojazni. Ako hoćeš da znaš, ima li bogobojaznosti u tvome srcu, pogledaj samo koja kuća, je li prolazna ili večna, dominira u tvome srcu. Ti sebi odgovori, ja sebi da odgovar. I to nije, braćo i sestre, pitanje na koje čovjek odgovori jednom i završi sa tim. To je pitanje koje se svakog dana postavlja. A posebno kad ispred tebe dođe neka dženaza. A posebno kad ispred tebe dođe neko za koga znaš da je u safu s tobom bio. Ko nije plaho u pozne godine života otišao. Ja molim gospodara Kuboda da nas na tom putu pomogne i da budemo od onih robova njegovih s kome ćemo biti zadovoljan dan kad se sa njim sretnemo. Amin. Da proučimo dovul Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitam ridan lila ta'ala el Fatiha. Mi se i dalje nalazimo u knjizi koja govori o ezanu. Došli smo do 727. hadisa. Poglavlje koje glasi Babul mer'ati wahdaha takunu saffan. Poglavlje o tome da kada jedna žena bude sama u safu, dakle ako sama dođe u džematu klanja, onda će ona iza džemata, iza muškaraca da klanja. Dakle, čak ako je sama, ona će jedan saf da čini. Hadis glasi ovako. Hadesena Abdullah ibn Muhammed kala hadesena Sufjan an Ishaq an Enes ibn Malik radijallahu anhu. Pričao nam je Abdullah ibn Muhammed koji je kazao, govorio nam je Sufjan od Ishaqa, a ovaj od Enesa ibn Malika radijallahu anhu. Kal, koji je rekao, salleitu ene wa yatimun fi bejtina halfe nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Klanjao sam kao jetim, kao dijete koje je bez oca bilo u svojoj kući iza Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, dakle pored Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, wa ummi ummu Sulejmin halfena. A moja majka ummu Sulejm klanjala je sama iza nas. Jedan vrlo kratak hadis, braćo i sestre. Na prvi pogled ništa posebno novo. Nismo iz ovoga hadisa naučili, međutim, kad malo razmišljamo, kad malo pokušamo da otvorimo svoj pogled, vidimo da su poruke ovoga hadisa mnogobrojne. Prvo, nekoliko stvari da kažem o ovim akterima ovoga hadisa. Enesa ibn Malika znamo dobro, puno ga puta spominjemo. Taj čestiti ashab, po mnogo stvari poznat. A s ovom hadisu spominje njegova majka, Ummu Sulejm. I zbog toga hoću da ovdje nekoliko stvari kažem. Pogotovo zbog naših sestara, naših majki, naših čerki. Ummu Sulejm, draga braćo i poštovane sestre, primila islam još prije nego što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu. Dakle, Musa ibn Umejr, onaj mladić, ako se sjećate, kad je iz Mekke otišao u Medinu da poziva u islam. To je mladi sjećat se koji ostavio svoje bogatstvo, ostavio svoje porijeklo, ostavio svoju ljepotu, bio, kažu, tako lijep i tako bogat, iz tako jake porodice, da kaže, kad bi prošao gradom Mekom, nije bilo djevojke koja se nije za njim okretala. I sve to ostavio da bi pozivao u Medini. I on je prvi bio ambasador islama. Kakvi su to mladići, braće i sestre, bili? Da zamislite jednog mladića koji ostavi slavu među djevojkama, dobar izgled među djevojkama i ne znam, porijeklo, da je poznat, da je radi Allaha i njegovog poslanika. Kakva su to srca, braće i sestre, bila? I kad se pita što su, kaže, promijenili svijet. Za 100 godina, 610. prva objava bila. 711. muslimani svjetlo islama u Španiju donijeli. I historija potvrđuje da je vrlo mali broj ljudi preselio u ratovima, u borbama koje je Resulullah vodio. Jer nije bio cilj da neko bude ubijen, ne uzubila. Nije bio cilj da neko bude poražen. Cilj je bio da Allahova riječ bude gornja. To je džihad. Wa kelimatullahi hiya ulya. Allahova riječ da je gornja. I to treba da je tvoj, cilj tvog života, mog života da je to. Pa nekada u nekim okolnostima to jeste sa oružjem i sa sabljom.
Ali uglavnom je to sa nekim drugim stvarima. Danas je sa perom, sa naukom, sa ahlakom, sa principima, sa jakom vjerom. To je džihad našeg vremena, braćo i sestre. Musa ibn Umair je bio uzrok da je Umu Sulejm primila pred njim islam. Ona u braku bila sa Malikom ibn Nadrom, koji naravno nije bio musliman. Kada je ona primila islam, Maliku se to nikako nije svidjelo. A sa njih dva sina rodila. Jedan je bio Enes, a drugi je bio El Bera ibn Malik. Sjećate se toga sahabe kad smo ga spominjali. Koji je bio tako fizički jak, snažan, nevjerovatan je bio do te mjere da je Omer radijallahu anhu, znate, i sam kakav je on bio govorio, nemojte, kaže, El Bera ibn Malika stavlja za vojskovođu. Jer toliko je jak i nadmoćan na drugima, da će satrat onaj koji bude predvodio. Spominjali smo ga ovdje nekoliko puta, nije sada vrijeme da se vraćamo na to. Enes i El Bera, dva brata, sinovi Malikoj. I subhan, pogledajte, ovaj je bio poznat po fizičkoj snazi, a Enes bio onako dječačić koji je bio čestit, lijepog ahlaka, koji je hizmetio Allahu poslaniku, kasnije je prenosio puno hadisa. Dva brata od iste majke, od istog oca, različitih karaktera. I zato vas uvijek ovdje podsjećam, prepoznajte ono čime te Allah zadužio. Nema insana među nama, da nema neku misiju s kojom ga Allah na dunjalu poslao. Nema ga ovdje među nama. Svaki insan ima misiju ovdje među nama. Ona insan koji je jetim, koji je siromah, koji je miskin u društvu, mislite da on nema misiju, jel? Pa njegova misija jeste da bude nama možda iskušenje. I da mi preispitamo svoj odnos. I zato zapamtenu rečencu Hišama Talba, jednog autora lijepe knjige Vodič za islamsko djelovanje, kaže, vodi, slijedi ili se skloni. Dva brata, ni slični, nisu u karakteru bili. Enes i El Bera. I kaže Malik ibn Nadr, dakle svojoj Hanumi Umu Sulejm primila islam, kaže, ako ne ostaviš, ne napustiš tu vjeru i to, kaže, ja ne želim za tebe da znam. Ona nije posustajala. Čvrsto prihvatila islam. I on je u međuvremenu otišao na neko putovanje do Šama i preselio je gore. I ona je bila tužna. A tužna bila, zbog čega je bila tužna, šta mislite? Zato što je preselio kao nemuslima. To je ono zbog čega insan tuguje. Naravno je priroda te emocije uzmu, ali kad si kao vjerni, kako je sa imanu, ako Bog da mi imamo nadu i da ćemo sresti svoga, ako je neko izgubio oca, izgubio majku, izgubio djeda, izgubio nanu, izgubio brate, izgubio sestru, izgubio sina, izgubio kćerku. Kad si sa imanom oču, ako Bog da imaš nada, ćeš biti sa njima na ljepšem mjestu. Kako ti vjera, subhanallah, uljepša čitav tvoj život. Čitavom životu smisao dadni. Vječni smisao mu dadni. I Umu Sulejm, teško što je njen muž preselio kao nemusliman. I dolazi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem u Medinu i sad svakomu neku hediju daje. Drago je, voli Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Znate kakav je to događaj bio kada je hidža se desila. Kad su mu skladali Tale al-Bedru Alejna, kada su ga dočekali sa emocijama, sa ljubavlju, kad su se borili kod koga će u kući da bude. Pasite ovo, braći se, pasite ovo, sestre, posebno. I sad svako donosi neku hediju, neko može da mu dadne ovo, neko može ono, neko nešto od imetka, neko nešto od hrani, kao počast Allahom poslaniku. I dolazi Umu Sulejm radi Allahu anha i kaže, Allaho poslaniće, ja sam siromašna, ja nemam ništa da ti dadnem od materijalnih stvari, ali evo ti ovaj moj dječak, ovaj moj Enes, on 10 godina ima, neka ti hizmeti, neka ti služi i neka bude na usluzi umetu tvome. Jedna majka da se odvoji od svoga djeteta. Kakav je to? Kakva je to ljubav i povjerenje u Muhammed a.s. bilo? Ali znala je zašto to radi. I vi znate, naravno, poznato je, puno smo puta rekli, Enes ibn Malik je toliko hizmetio Muhammedu a.s. da je kazao onaj poznati hadis. Nikad nisam, jel tako, kroz 10 godina nešto uradio, a da mi nije rekao što si to uradio. Nikad se nekad desilo da nešto nisam uradio, da mi je prigovorio. Puno smo puta to kazali. Ali pazite ovoga poteza ove majke, braćo i sestre. Kome mi svoju djecu dajemo? Kome povjeravate svoju djecu? Znaju li roditelji gdje su im djeca danas? Nisam vam možda jednom spominju. Sjećam se jedan primjer jedne žene koju sam u džami upoznao. Ja joj kažem, sin ti je fin. 15, 16, ali vidim sa lošim je društvo. Vidim ga kasno je napolju na večer. Vidim ga da tu su ružne riječi, vidim ga da ima djevojaka tu. De molim te, pripazi ga malo, kaži mu neki savjet. Povedi malo računa o tome. Povedi malo, molim te, razmišljaj samo o tome, ti si mat tipa. Znate šta kaže žena, braću i sestri? Kaže, šta me briga, kaže, nek radi šta hoće. Samo nek mi dijete ne donosi pred vrata. Samo se tog rezona. Nama moraju da budu sahabike, hanumama našim, da one budu uzor.
Dijete spremno da dadne od sebe, ali zašto? Jer zna da je tu za njegovo dobro. Jer zna da će uz Resulullaha izrastu insana, koji je poseban, specifičan. I čak ona je to i strateški s jedne strane uradila. Jeste izdubav, ali strateški, kroz to će se on odgojiti, postaće poseban. I jedne prilike govori Umu Sulej, kada je Resulullah bio kod nje, na nekom ručku i kaže, Enes je bio tu, već je malo podrastao. I kaže ona njem, kaže Allahu poslaniče, možeš samo, kaže, jedna mala molbica. Mala molba, kaže. Molbica jedna samo za tebe. Kaže, reci Umu Sulej. Kaže, prouči, kaže, za dobro na dunjalku i na hiretu za ovoga moga dječaka. Tražite da dobri ljudi za vas uče dovu. Tražite društvo dobrih ljudi. Jer ono društvo kako ti težiš, znaj da to tebe oslikava. Ja vas zaista molim, nemojte se družiti sa onim ljudima u čijem prisustvu vas je stid da spominjete Allaha Đelešanu. Nemojte se družiti sa onima u čijem društvu vas je stid Allaha da spominjete. A družite se sa onima u čijem prisustvu vas je stid da griješite prema Allahu Đelešanu. To je rezon vjernika. Hoću da budem s onima s kojima me dok sam sa njima stid me da griješim prema Allahu. A neću da budem sa onima. Ako sam sa njima, stid me da spomenem Allah. Vrlo jednostavan rezon. I to je Umu Sulejm znala. I Resulullah sallallahu alaihi sallam tada prouči onu poznatu dovu. Allahu daj bereketa Enesu u njegovom imetku, u njegovom potomstvu, u njegovom životu. I onda on kasnije govorio. Dočekao sam preko stotinu svojih potomaka, dugo sam živio, Allah mi je dao puno imetka. Još mi je jedina želja, kaže, ostala da dođem na sudnjem danu i da mi Muhammed sallallahu alaihi sallam kaže ja unejs ta'al ila rasulike. O, Enesčiću, dođi kod svoga poslanika. Zato, znajte, braćo i sestre, lijepo da insan ima dunjalku i dug život i da mala dadne bereketa u zdravlju, u porodici. Ali znajte da je veće od svega toga u aridvanu min Allahi ekbar. Allahu zadovoljstvo veće od svega. I kad ti to bude princip, onda kad se desi neki problem ovim prolaznim stvarima, uz Božju pomoć lako ćeš to da prevaziđeš. I kasnije se Umu Sulejm dobije ponudu da se uda za jednoga, kažu, od najljepših insana u Medini koji se zove Ebu Talha. Ali nije bio musliman, stvarno. I kaže ona, on joj daje mehr veliki, daje puno imetka. Kaže ona, kaže, ne želim da se udam za tebe. A ne mogu da vjeruju, to se odmah pročuje. Toliko imetka joj daje da riješi sve svoje financijske probleme. Da je uspore to sa našim današnjim vremenom. Mjerilo samo koliko je debel novčanik. Nažalost. I to postane kod većine, dakle. Koliko novca ima, kakvog je ugleda, položaja, kakvog je izgleda. Stvari koje nisu nebitne, ali ne mogu biti presudne djevojke, majke, sestre. Ne može biti to presudno. I ona odbija tu ponudu. I odbija ona tu. On povećava svoj ponud i kaže ona njem, slušaj, kaže, jedini način da ti daš meher jeste da kažeš la ilaha illallah Muhammedu Resulullah. I onda on kaže, neću, kaže, ja imam svoj, neću. Ali ja kaže, evo ti metak, evo ti bogatstvo, bit ćeš kraljica. Ali neću, kaže. I pasite, ovo je odlika djevojke, majke, ženi, koja je racionalna, koja je pametna, koja je inteligentna. I kaže ona njemu, kaže, slušaj, ti se klanjaš tim kipom. Jesi ti svjestan, pita ona njega. Jesi, kaže, ti svjestan da taj tvoj bog kojeg ti obožavaš pravi zanatlja, tesar ga pravi. Kaže, stavi svog boga, taj tvoj kip, stavi ga u vatru. Kaže, izgorit će, zapalit će se. Kaže, on je počeo da razmišlja o tome, a kaže, vi ste stvarno u pravu. Kakva je, kaže, to vjera, kakav je to Bog, kojeg ja mogu da napravim, ja mogu da ga uništim. Malo je vremena prošlo, rekao je la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I ona se udala za njega, ništa nije htjela od mehra, osim tog njegovog šehadeta. I znate, onaj poznati događaj, Allah im je dao potomstvo i preselilo je to njihovo dijete koje su dobili. Kada se on vratio u kuću, ona nije htjela da mu govori za to, subhana. Nije htjela da mu govori za taj događaj. Pripremila se za njega kao žena i imala su tu noć, su zajedno spavali. I nakon toga ona njega pita ovako, subhana. Razmišljam, braćo i sestre, koliko smo mi u našim rezonima, u našem shvatanju vjeri, nažalost, često daleko od ashaba. A to nije pitanje puno informacija i znanja. To je samo pitanje ubjeđenja u Allaha. Mi smo ovu predaju čuli možda stotinu puta. I pita ona njega, pa ste jednostavni riječi. Kaže, o Ebu Talha, kada bi, kaže, ti od nekog nešto posudio i dođe vrijeme da to vratiš. Kaže, bil ti, kaže, to vratio? Pa kaže, ako je došlo vrijeme dogovoreno, kaže, vratio bi. Pa kaže, bil se protivio ili bi sa zadovoljstvom? Pa kaže, sa zadovoljstvom, mislim, ispoštovao sam dogovor. Kaže, znaj, o Ebu Talha, da je Allah Đelešanuhu uzeo sebi ono što je nama od našeg potomstva posudio.
budi strpljiv i zahvalan Allahu Dželešanu. I tako mu je kazal da je njihovo dijete preselilo. I on je to Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem sutra ispričao i onda je Rasulullah kazao: Allah vam je dao bereketa u vašoj noći i rodio se, kasnije se rodio jedan dječak po imenu Abdullah kojem je Rasulullah lično učinio tahnik, dakle dao mu onu hurmu da proba i dao mu nadijom on ime i tako dalje. Poseban bereket dao. I zato vas zaista molim, braću i sestre, evo, da naučimo ovdje od ove naše majke, od Umu Sulejm, samo nekoliko stvari. Kome dajemo srca svoja? Kome dajemo djecu našu? Kome dajemo vrijeme naše? Vjerujte, mi možda možete govoriti, ja samo sjedim sa njima onako. Samo onako sjedim. Neću ja, kaže, pit, sam ja sjedim tu. Ti si već dao dio svoga srca nečemu što je Allah prokleo. Ti možeš kada, neću ja, kaže, dugo. Samo ću ja, kaže, malo da tu sa njima, da se šalim, da ogovaram, da dangubim. I možda ćeš ti stvarno malo, ali već si dio svoga srca, svoga vremena, dao nešto što im Allah nije zadovoljan. A to vam isto oko epidemija, to kad te krene nagrizati. Puno je lakše sići nizbrdo nego se uzbrdo popiti. Puno se lakše pokvariti nego ostati dobar. I tako krene. Kome mi dajemo svoje emanete na povjerenje? Umu Sulejm je dala svoje emanete Allahovom poslaniku. I zato Allah dao bereketa. Pa i kad se desi iskušenje, Allah nadokradi s onim što je bolje. Da Resulullah nadi ime njenu kasnijem dječaku. Iz ovoga hadisa razmišljajmo o tome. To je jedna stvar koja mi je suštinski važna. A isto tako važno je, braću i sestre, još samo nekoliko sitnica ovdje da spomene. Prvo da naučimo ovaj propis, ja vjerujem da znate, pogotovo sestre, kada klanja recimo sama Hanuma u džematu, onda naravno ona može sama da čini saf. Ona se neće priključiti muškarcima u safu, nego će sama da čini jedan saf, a muškarci, pokuđeno je da muškarac sam bude u safu koliko je saf formiran. Dakle, kada se formiraju redovi, kad se formiraju safovi, uvijek se može naći mjesto za još jednog u safu. Uvijek se može. Ali ako nema dovoljno mjesta, onda neka dvojice ostanu u drugom safu. Kad bi neko zakasnio, već uspostavljen saf, ako vidi da ima prostora, neka uđe u prvi saf. Ali ako vidi da nema prostora, onda može sam da formira, da bude sam u saf, pa da očekuje da neko dođe uz njega, jer neki učenjaci kažu kada bi povukao nekog iz prvog safa, onda bi opet okrnio prvi saf, onda opet nije postignuta kompletnost jednog safa. Tu postoji nekoliko, ali da znate, dakle, uvijek pokušajte da stanete u saf kad formirate. Ukoliko dođete u džami, u džemat, formiran su safov, nema mjesta, može insan sam da stane, ne mora nikoga da iz safa izlači, kako ne bi taj prvi saf pokvario. Ako ima hadisa koji govori u tom pravcu da je čovjeku samo zabranjeno da klanja, neki učenjac kaže da je taj hadis slabog seneda i zbog toga se po njemu ne mora postupati. Braćo i sestre, ovdje bi samo volio da razumijemo još jednu stvar. Još jednu stvar, ako bude sa tim ćemo zaokružiti. Zbog čega toliko Kur'an i Kerim i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem insistiraju na to, na čuvanju žene, da ona bude iza muškarca, da ona bude sama u safu. Zbog čega je to tako, braćo i sestre? Pa zato što je žena, braćo i sestre, ukras jednoga društva, ukras jedne porodice, ukras na kraju krajeva jednoga muškarca. Pazi, Allah kad kaže el malu wal banune zinetul hayati dunja, i metak i sinovi, to je ukras ovoga svijeta. Zašto Allah nije rekao i metak i sinovi i žene? Pa zato što žena ne može biti ukras. Djevojke, majke, sestre, ona može da bude ukras u svojoj kući, u svojoj porodici. Ona treba pristojno da izgleda. Ali ona ne smije svojim ponašanjem ukrasiti da pokazuje ljudima koji nisu dostojni. Zato Allah kaže u Kur'anu: "Vela yubdine zinetehunne", i neka ne pokazuju ukrase svoje. I to je prevencija. Allah štiti na ovaj način djevojku, štiti sestru. I zato Allah propisao hijab. Da bude zaštićena, da bude vrijedna, da bude cijenjena po svome ponašanju, po svome znanju, po svome razmišljanju. I zato kad Allah, ali pasite, kad Allah govori o strastima u Kur'anu, kako je Kur'an uzvišen, braćo i sestre, kako je Kur'an veličanstven, kako ti crta kako da živiš ispravnim životom. Zujine li nasi hubbu šehevati, kaže Allah, ljudima se čini da je lijepo od strasti, znate koju prvu stvar spominje? Hubbu šehevati minen nisa, prvo žene spominje. Kad govori o ukrasima, ne spominje žene. Jer žena kao ukras zna se za koga je ukras. I zna se kome ona ukrase treba da pokazuje. Jer ona sebe cijeni. Muslimanka sebe cijeni. I zato čuva svoj hijab. Zato čuva svoj pogled. Zato čuva svoj jezik i stidno mjesto. Ali kad Allah govori o ljudima, njihovim slabostima, kaže ljudi su, njima se čini da su najveći, najveća ljubav na dunjalku, najveći uspjeh na dunjalku, njihove strasti, prva stvar u vidu žena. I zato kad ovo jedna majka, kad ovo jedna sestra razumije, onda će da razumije zašto je Umu Sulejm bila ovakva. Mi hoćemo, braćo i sestre,
majke, kćerke, hoćemo društvo u kojem su uzori naših sinova, naših kćeri, Enes ibn Malik, Ummu Sulejm, gdje ima porodica koja funkcioniše, gdje imate ljubav među njima, gdje imate odnose koji su zdravi, koji su normalni. Subhano, zamislite, jedne prilike Enes ibn Malik prolazi pored svoje majke. Pa šta je vjera, braćo i sestre? Prolazi pored svoje majke i pita pita Enesa ibn Malika Ummu Sulejm. Kaže, sine, gdje si to krenuo? Kažem, idem nešto da završim za Muhammeda, sallallahu alaihi sallam. Kaže, hoćeš li mi, kaže, reći šta? Kaže, neću, kaže, majko, jer sam obećao Allahom poslaniku da će to ostati između mene i njega. I ona se nasmijala, braćo. Kaže, da te Allah nagradi i takav hoću da budeš, da poštuješ emanete koje si preuzeo. A šta bi bilo da je neka dereci? Pa te da znam, samo ću ja, kaže. Ne, braćo i sestre, to u povjerenju Allahovog poslanika, to donosi bereket u naše živote. Ja zaista vas molim da razmišljam ovih nekoliko stvari. Prvo što sam kazao jeste da budemo svjesni da je jedna žena vrijedna, da je zaštićena u islamu. Druga stvar, da čuvamo naše safove i da budemo svjesni da jedna hanuma, jedna žena, jedna majka treba da bude ukras. Ali zna se gdje treba da bude ukrašena. Da ne bude izazov u društvu, da ne bude uzrok da neko stramputicu ukreni. Iako i muškarci imaju svoju odgovornost, braću i sestre. To mi znamo. I ono što je najvažnije, što je suština ove čitave priče, da naučimo od Ummu Sulejm iz ovoga hadisa, tu ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pazi, ništa ti ne mogu dati od materija, ali evo mogu da ti dam dio utrobe svoje. Da nam je takva srca koja tako Allahu poslanika voli. Završit ću se jednom izrekom Omera ibn Abdulaziza. Omer ibn Abdulaziz je jedan od velikih pravednih muslimanskih halifa, koji je kazao jedne prilike, ponuđeno mu bilo. Kaže, hoćeš li da budeš ukopan u prostoriji gdje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? I znate što on kaže nakon toga? Kaže, draže bi mi bilo da Allaha sretnim sa svim grijesima osim sa širkom, jer Allah širk ne prašta, nego da pomislim samo da sam dostojan te počasti da budem u blizini Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. وَلَقَدْ نَسَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّ Allah vas je na bedru pomogao jer ste bili ponizni pred njim. Sjetite se onoga što sam na početku rekao. Hoćemo da u društvu napravimo promjenu. Hoćemo da nas naši neprijatelji da imaju straho poštovanje. Hoćemo da imamo, da osjetimo tu vjeru i energiju. Do nas je, braćo i sestre. Allah će nas pomoći kada sve ovo što smo kazali o Ummu Sulejm, o Enesu ibn Maliku, o ovom namazu, o ukrasima, kada sve to budemo, ako bude mi u našem društvu u životu živjeli, onda će Allah uzvišeni da počasti robove svoje. Kaže gospodar u Kur'anu Kerimu, وَمَنْ يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ Koga Allah ponizi, ne može ga niko uzvisiti. Ja molim gospodara svih svjetova da nas ona ko Bog da uzdigne, da nas počasti da budemo generacija koja će dobro da donese, da nas počasti da ko Bog da budemo od onih koji će dobre stvari da radi i da ko Bog da Allah bude zadovoljan sa nama na dan kad se sa njim sretnemo. Amin, arhamar rahmin. Euzu billahi mine šeitan rajim, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gospodar naš počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah zaštiti nas od džehenneme i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar počasti nas da la ilaha illallah stani u srcima našim. Gospodar počasti nas da kad sa dunjalka krenemo kažemo la ilaha illallah. Gospodar počasti nas da na najveće svjedočenje bude dokaz za nas na sudnjemu danu. Allah daj da čuvamo naše namaze. Allah daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar smiluj nas na dan kad se s tobom sretnemo. Gospodar počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar počasti nas da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar smiluj nas pa da na dunjalku vidimo Muhammed alejselam u sovima našim, a neka nas on na sudnji dan prepozna kao sljedbenike svoje. Gospodar daj da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj kući, u našoj zajednici. Gospodar počasti nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodar neka Kur'an i Kerim bude proljeće srca naši. Gospodar, neka nam najveća briga bude žudnja za tvojim zadovoljstvom. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji ukrase svoje drugima, ne pokazuju kako bi ti bio zadovoljan sa nama. Allah, počasti nas da ukrase svoje, pokazujemo onima koji su i dostojni, koji će nas na svakome dobro pomoći. Gospodar, počasti nas da budemo od onih robova tvojih s kojima se zadovoljan na sudnjemu danu. Allah, pomozi umet Muhammeda alejselama. Ojačaj umet Muhammeda alejselama. Osnaži umet Muhammeda sallallahu alejselam. Gospodar, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji iskuša nekim iskušenjem, ti mu iskušenje njegovo razgali. Gospodar, onaj koji ima neki
dug, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Koji ima ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, oni koji su preselili, ti im oprosti grijehe njihove i počasti da im bude lahak njihov boravak u kaburu. I ti počasti, gospodar, oprostom grijeha i neka vide Muhammed alejhi selam kao šefađu svoga. Gospodar, počasti nas koji smo na dunjalku ostali da radimo dobra djela, da ne radimo grijeh. Gospodar, počasti nas da se na budućem svijetu družimo s onima koje ti voliš. Allah, počasti nas da budemo sa Muhammedom alejhi selam. Allah, počasti nas da na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti, Muhammed sallallahu alejhi selam bude naš šefađa, zagovornik. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Budi nam milostiv na dan kada sudnji dan nastupi. Subhanallahi rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.